Melyik jó értem? Bárka! Adj egy nyaj, táma, ne derisz el! Dame i gospodo, pozdravite velikim aplauzom, jer je već sidi vojci Cidi Čaka, članove Mišovite Kvijeće. Jer su ta gila je pogleda Češko, Republike Hrvatske, prva je originalna izvedba 90. djece iz jednog zbora, tamo ekstresne izvedbe, vjerujem da ste čuli, da ste uživali. I da već je napitno na brzinu proći sastave, dakle Baski će danas braniti u Sledeksa, on dakle, nekaj se posto u Kvijeće, dakle je teško reći kome dati prednost, to je zapravo sve za jednom osobom ukusa, neki preferiraju Dekanića, neki Grasta. Vraćaju se Mrli i Marije, to je važno, dakle, dopuć Tomo Čiću i Mrli Martinoviću.